I ove godine javno preduzeće Veliki park ispred grada Užica organizuje 25. tradicionalne i visinske skokove sa starog železničkog mosta. Ove godine smo se odlučili da podignemo manifestaciju na jedan viši nivo, da napravimo, pored naših tradicionalnih skokova u vodu, lasta i prelom, da napravimo i takmičenje u High Diving Cup Srbije, to će biti druga skakaonica. To je takmičenje koje se radi rotacija, znači salto skokovi na noge, ocenjuje se koeficijentima, svaki skok ima svoju težinu, naravno pet sudija, najmanja i najveća ocena se odbijaju, srednja ocena se množi sa koeficijentom zadatog skoka po težinama i onda ide se druga serija finala. Naravno, mogu da ispričam. Takmičenje se obavlja u dve serije, prvu seriju skaču svi, u drugu seriju ulazi 10 prvoplasiranih. Očekujemo skakače iz Srbije, Crne Gore, Bosne i Hercegovine, kao i goste iz Slovenije, Danske i Nemačke.